Minimalna zarada će od naredne godine biti 450 eura, a prosječna plata 700 eura, pošto je Skupština usvojila vladin program Evropa Sad. Za uvećanje minimalne zarade za 200 eura uz 41 poslanika vlasti glasalo je još 9 iz opozicije, dok su u DPS-u bili uzdržani. DF je prethodno povukao svoj amandman da minimalna zarada bude 650 eura. Mi ćemo, naravno, kao što sam i rekao, to nije sporno, glasati za ovaj zakon, jer mi nećemo da razočaramo svoje birače koji jedva čekaju da završim ja sad ovo moje izlaganje i da pritisnem dugme. Mi ćemo to da uradimo. Ali za razliku od njih iz vlade, mi smo ozbiljni ljudi i odgovorni i zbog toga naravno povlačimo amandman od 650 evra, a neka nam je Bog u pomoć sa ovom platom od 450 evra minimalno. Poslanici su usvojili izmjene zakona o doprinosima za obavezno socijalno osiguranje kojima se ukidaju doprinosi za zdravstvo. Usvojene su izmjene zakona o porezu na dohodak fizičkih lica kojima je predviđeno uvođenje neoporezivog dijela zarade do 700 eura, kao i povećanje poreske stope na zarade preko 1000 eura sa 9% na 15%. To će dovesti do rasta svih zarada, a prosječna bi trebalo da bude 700 eura. Istovremeno, glasovima vladajuće većine usvojen je zakon o obeštećenju bivših korisnica naknada za troje ili više djece, pa bi majke ponovo trebalo da primaju naknade od 1. aprila. Također, dječji dodaci za svu djecu do 18 godina uvode se od 1. oktobra, a mjesec ranije bit će povećane i minimalne penzije sa 147 na 200 eura. Nije međutim prošla vladina namjera da se uvedu nove i povećaju postojeće akcize, pa je tako zaustavljeno poskupljenje cigareta, slatkiša, dijela alkoholnih i gaziranih pića. To je budžetu po planu vlade trebalo da donese 22,5 miliona eura. Zanimljivo je da su u nekoliko navrata svi poslanici bili saglasni prilikom glasanja. Tako su svi bili uzdržani na predlog izmjena zakona o zaradama zaposlenih, kojim je vlada tražila da sama može određivati vrijednost obračunskog koeficijenta. Konačno, izabrani su novi članovi tužilačkog savjeta iz reda uglednih pravnika, a to su advokati Siniša Gazivoda, Miloš Vuksanović, Borivoje Đukanović i Filip Jovović. Stevo Muk izabran je za člana savjeta kao predstavnik nevladinih organizacija. Svi su dobili po glas ili dva više od 41 koliko ima većina, a DPS se ovdje nije izjašnjavao. Čestitam na izboru izabranim članovima tužilačkog savjeta i želim im uspješan rad. Skupština je većinom glasova usvojila interpelacije o radu tri ministra kojima se u stvari traži razrješenje ministara poljoprivrede Aleksandra Stijovića, vanjskih poslova Đorđa Radulovića i ministarke prosvjete, nauke, kulture i sporta Vesne Bratić. Osim opozicije, za razrješenje Stijovića i Radulovića glasao je i Demokratski front, a za razrješenje Bratić, SMP, Božena Jelušić iz URE i Miodrag Lekić iz Demosa. Da li smo mi ovo prisustvovali, bili svedoci zajedničkom glasanju o interpelaciji o radu ministara u vladi Crne Gore, zajedno, izvinjavam se, moram, znači, između kolega, znači zajedno kolega DPS-a i kolega iz DF-a. Pošto, ako je to tako, predsjedniče, ako je stvarno se ovo desilo, ako ja ne sanjam, ja želim da pozdravim taj korak, jer smo mi imali zbog građana Crne Gore vrlo teške riječi kad se glasalo o pitanju povjerenja ministru Leposaviću, o izboru Dika. Ne bi ovoga možda danas bilo da ste se vi držali dogovora kako smo mi imali kao većina. Ministri koji po nama ne zaslužuju da dalje budu ministri, dobijaju od nas negativnu ocjenu. Vrlo brzo će se to možda odnositi na čitavu vladu. Vrlo brzo. Ali samo da znate, vi ste ti koji su počeli. Također, Skupština je razriješila dužnosti predsjednika Savjeta Agencije za zaštitu ličnih podataka Sretena Radonjića i člana Savjeta Agencije Bojana Obrenovića. Za novog člana Savjeta Agencije za elektronske medije imenovan je Milan Radović. Usvojene su izmjene Krivičnog zakonika kojim su povećane kazne za napade na novinare i produžen rad Odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu do kraja jula naredne godine. 13. novembar, dan rođenja Njegoša, proglašen je za državni praznik, kao i 20. septembar, dan ekološke države.